direktor policije organizovao određeni broj policajaca koji će biti upućeni, dakle, kada smo znali da će doći do realizacije ovog, da kažem, slučaja, upućen je jedan broj policajaca u istom momentu da popuni ta mesta, tako da granični prelaz ni na koji način nije bio ugrožen. Oni su, ono što ja mogu da vam kažem, faktički, to je bila ogromna količina cigareta koja je švercovana preko granice bez akcizne markice, odnosno uložena šverc, klasičan šverc duvana, i koja je kasnije išla u distribuciju u našoj zemlji i time prave, naravno, veliku štetu našem budžetu.